Zbog uvođenja COVID propusnica blago je povećan broj zainteresovanih za vakcinaciju, ističu iz Doma zdravlja u Nišu. Kako kažu, ovih dana dnevno vakcinu primi između 200 i 250 ljudi, dok je taj broj pre uvođenja propusnica bio do 150. Za treću dozu ljudi po automatizmu dolaze kada dobiju svoju poruku. Mi svuda ističemo da nema potrebe da čekaju 6 meseci, jer je sada po novom stručnom metodološkom uputstvu da nakon Sinopharm vakcine mogu da prime već nakon 4 meseca svoju treću dozu, a nakon ostalih vakcina drugih proizvođača već nakon 5 meseci. Prvu dozu do sada je primilo 147.000 ljudi ili 69%, obe doze 137.000 ili 65%, dok je treću dozu primilo samo 53.000 građana ili 25%. Trenutno sada može da se vakciniše u centralnom objektu Doma zdravlja Niš, ulaz broj 5 preko puta vatrogasnog doma. Vakcinalne ekipe su tu od 7 ujutru do 8 časova uveče. Radimo vakcinaciju na terenu gde obilazimo pre svega nepokretne, polupokretne građanine, oni koji ne mogu nikako do našeg vakcinalnog punkta da dođu, i radimo vakcinaciju u radnim organizacijama po pozivu. Od početka imunizacije samo 1000 dece u Nišu je primilo vakcinu do 18 godina. Tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 2250 pregleda. Pozitivnih u Nišu na koronavirus bilo je 155.